Virtuoz na usnoj harmonici, jedan od najtraženijih španskih džez muzičara Antonio Serrano, uz pratnju vojvođanskih simfoničara pod dirigentskom palicom Alena Bilinskog iz Hrvatske, izveo je dela Gershvina, Piazzolle i drugih. Kako je ranije rekao umetnik koji se proslavio izuzetnom muzikalnošću i impresivnom tehnikom, program koncerta prati njegov muzički razvoj, te ima osjećaj kao da se do sada pripremao baš za taj nastup. Serranovim koncertom u Novom Sadu i ove godine prvi dan leta protekao je u znaku muzike. Taj datum kao Svetski dan muzike, muzička omladina prvi put je obeležila 85. godine. Na današnji dan u čitavom svetu, na početak leta, slavi se Svetski dan muzike, praznik koji se od 1982. godine obeležava u čitavom svetu, a po nekim poslednjim podacima, ove godine oko 120 zemalja će biti deo ove priče. Muzička omladina Novog Sada već dugi niz godina obeležava Svetski dan muzike. Publika će do 3. jula moći da poseti još 5 koncerata. Nastupit će Amira Medunjanin, ruska pijanistkinja Marina Kudnik, novosadski Big Band, a Baril Tribute Band posetioce će vratiti u 70. U petak za najmlađe vojvođanski simfoničari izvešće Sensanov Karneval životinja.